Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Na početku naslovi koji su obilježili dan. Prije dvije godine, 12. avgusta, Vuk Borlović počinio je najveći masakr u novijoj istoriji Crne Gore kada je u naselju Medovina na Cetinju ubio 10 ljudi, od kojih dvoje djece, a njih šestoro ranio. Socijalni savjet glasao je za program Evropa Sad 2 većinom od 17 glasova. Od 24 člana glasalo je 22, od toga 17 za, 4 protiv i 1 uzdržani. Ministar energetike Saša Mujović zatražio je od odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore da pokrenu postupak smjene odbora direktora Solar Gradnje, nakon smjene izvršne direktorice Valerije Saveljić. 13. izdanje Lake Festa proteklo u sjajnoj atmosferi. Publika i organizatori zadovoljni kako je sve proteklo. Prije dvije godine, 12. avgusta, Vuk Borlović počinio je najveći masakr u novijoj istoriji Crne Gore kada je u naselju Medovina na Cetinju ubio 10 ljudi, od kojih dvoje djece, a njih šestoro ranio. U znak sjećanja na žrtve danas je na Cetinju dan žalosti. U znak sjećanja na žrtve porodice stradalih i građani zapalili su svijeće i položili cvijeće u naselju Medovina. Obilježavanju tragičnog zločina, pored građana Cetinja, prisustvovali su vršilac dužnosti direktora uprave policije Zoran Brđanin, gradonačelnik prijestolnice Cetinje Nikola Đurašković i predstavnici lokalne uprave. Brđanin je kazao da je policija tog dana odgovorila u mjeri mogućeg, ali da to nije bilo dovoljno. Ono što je najbitnije jeste da se porodicama daju odgovori koji oni traže, ali ono što je stvarno jako važno jeste da svi učinimo da do ovoga više ne dođe. Niko ne može garantovati da se ovakvi događaji neće desiti, ali svi mi u sistemu, kad kažem svi mi, mislim i na vas, možemo da učinimo sve što je u našoj moći da se ovo više ne dogodi. Treba učiniti sve ono i što je prevencija izvan represivnih organa. Ovdje mislim i na mjere koje se tiču zdravstvenog sistema. Uopšte, ambijenta u kome mi živimo i radimo, detekcije ranog prepoznavanja nečega što može biti signal da se ovako nešto može desiti. Odgovarajući odgovor porodice, društva, zdravstva, medicinske struke, a onda i svih ostalih državnih službi. Socijalni savjet glasao je za program Evropa Sad 2 sa većinom od 17 glasova. Od 24 člana glasalo je 22, od toga 17 za, 4 protiv i 1 uzdržan. Premijer Spajić pozdravio je ovakvu odluku socijalnog savjeta uz podsjećanje da je za samo 4 godine minimalna zarada uvećana skoro 3, odnosno skoro 4 puta, i podsjetio da je minimalna zarada sa 222 eura, koliko je iznosila 2020. godine, uvećana na 600, to jest 800 eura, zavisno od stepena obrazovanja. Ministar energetike Saša Mujović zatražio je od odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore da pokrene postupak smjene odbora direktora Solar Gradnje. Mujović je, kako je saopšteno iz resora na čijem je čelu, iznenađen odlukama odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore Solar Gradnje, koji ne samo da nisu u skladu sa dogovorenim principima rada koji su saglašeni na nedavnom kolegijumu u Ministarstvu energetike, već su i suprotne osnovnim postulatima saradnje na relaciji Ministarstvo energetski subjekt. Odbor direktora EPCG Solar Gradnja smijenio je izvršnu direktoricu Valeriju Saveljić bez bilo kakve argumentacije o propustima u radu koje je eventualno počinila, što navodi na sumnju da se radi o politički motivisanoj smjeni. Dodatno, EPCG će biti u obavezi da isplati pozamašnu novčanu nadoknadu gospođi Saveljić, a po osnovu raskida ugovora. Ovo je posebno važno zbog dolazeće 2025. godine i velikih troškova kojima će biti izložena Elektroprivreda Crne Gore, navodi se u saopštenju Ministarstva energetike. Sve vrste goriva od ponoći će pojeftiniti 3 do 4 centa, saopštilo je Ministarstvo rudarstva, nafte i gasa. Eurosuper 95 i 98 pojeftinit će po 3 centa i u naredne dvije sedmice koštit će euro 50, odnosno euro 54 po litru. Eurodizel bit će jeftiniji za 4 centa i koštit će euro 37 po litru.
Predsjednik Demokratske partije socijalista Danijel Živković ocijenio je u intervju za Pobjedu da bi uvođenje dvojnog državljanstva sa Srbijom značilo kraj Crne Gore. Živković je dodao da DPS i opozicija neće dozvoliti sve akte koji nanose štetu državi. Cilj je otupiti ili oslabiti jak građanski otpor da bi se na kraju raščišćenom prostoru došlo do izmjena ustava i uvođenja dvojnog državljanstva. Demokratska partija socijalista i njeni tradicionalni partneri imaće adekvatan odgovor na sve akte koji se preduzimaju sa ciljem nanošenja štete Crnoj Gori i njenim građanima, poručio je Živković. U Crnoj Gori bilans rezultata istraga i krivičnog gonjenja u slučajima korupcije na visokom nivou je stabilan, ali nedostatak suđenja i konačnih odluka doprinosi percepciji nekažnjivosti, navodi se u dokumentu Evropske komisije o nedavnom izvještaju o vladavini prava u EU. Kako se naglašava u dokumentu, u Crnoj Gori su istaknuti nedostaci specijalizovanih službi za borbu protiv korupcije. Dodaje se da su značajna kašnjenja u imenovanju sudija imala ozbiljan uticaj na pravosudni sistem, iako je sada ostalo da se imenuje samo predsjednik Vrhovnog suda. Novinari se suočavaju sa čestim odbijanjem javnih organa da objavi informacije o svim plaćanjima javnog sektora medijima, uključujući i institucionalno oglašavanje. Treća i završna noć Lake Festa protekla je u sjajnoj atmosferi i zvucima koji su priredili Nikšićka grupa Džanum, nakon njih Jurica Pađen i Aerodrom, Crvena jabuka, Laibach i DJ Jax Jones. Treća i završna noć Lake Festa protekla je u sjajnoj atmosferi i zvucima koji su priredili Nikšićka grupa Džanum, nakon njih Jurica Pađen i Aerodrom, Crvena jabuka, Laibach i DJ Jax Jones. Nikšićka grupa Džanum po prvi put nastupila je na ovako značajnom festivalu, te su sa autentičnim etno-rock nastupom bili uvertira za odličnu atmosferu tokom večeri. Naše očekivanja potpuno su ispunjena, bilo je dosta publike s obzirom da je prvi nastup. Naši sugrađani došli da nas podrže, to su inače ljudi do kojih naša muzika uvijek dolazi, naši fanovi, slobodno mogu tako da kažem, koji vole to što radimo i koji su večeras bili tu, što je posebno zadovoljstvo i energija je bila zaista na baš velikom nivou. Nakon skoro deceniju publiku u Nikšiću zabavljao Jurica Pađen i band Aerodrom, koji su, kako kažu od posjetilaca, osjetili čistu emociju i energiju, da su u glas pjevali neke od hitova kao što su Šta si u kavu stavila, Fratelo, Digni me visoko. Prvi put smo na Lake Festu, mi smo čuli već odavno za taj festival i bilo nam je jako drago kad smo dobili poziv da učestvujemo tu, jer tu, koliko vidim, relevantni izvođači samo dolaze. A prije tog smo bili prije jedno desetak godina na Bedefestu, da, samo kiša je pokvarila cijelu priču i od onda, evo, ali evo, Bog si smilovao drugi put. Headliner treće večeri bio je bosansko-hercegovački bend Crvena jabuka, koji su kroz svaku notu i numeru prenijeli snažnu poruku ljubavi i prijateljstva. Frontman grupe Dražen Žerić Žera ističe da je veliko zadovoljstvo pjevati pred nikšićkom publikom, uživati u prirodnom okruženju i okusiti tradicionalnu crnogorsku gastroponu. Dopada se naša vatkost Crne Gore koji Sarajevo, dakle, opušteno i to je to. Lijepo da smo da se događa ovakve stvari. Koji je ovo poreda, ne znam koji je. 13. E, pa eto, mi smo došli baš sretni broj 13. Mi smo prvi put, ali lijepo su prvi. Došli smo po noć, pa nisam vidio samo kakav je prostor gdje je publika, ali mislim da je dobro, da je lijepo. Vole ljudi ovakve stvari gotovljati. Lake Fest pruža veliki doprinos u promociji grada na turističkoj mapi, koji boljem pozicioniranju Nikšića za evropsku prijestavnicu kulture. Želimo prosto da pozicioniramo Nikšić kao grad festivala i da ga uvrstimo u te neke, da kažem, evropske gradove muzike i evropske gradove festivala i nadamo se da ćemo tom putu zapravo i uspjeti da dođemo do cilja. Jako je važno što Lake Fest okuplja mnogo ljudi i posjetioca širom regiona, ali isto tako i iz Evrope. Završna noć evocirala je uspomene na najveće rock hitove bivše Jugoslavije u kojima su uživale sve generacije, kaže Đorđe Njunjić, PR festival. Recimo, rijetko na kojem festivalu ćete u samo dva slota imati Crvenu jabuku i Laibach, što je dijametralno suprotno žanrovski, ali sigurno za ljude koji dođu da prate to, naročito mlađi, to je sigurno jedan kulturološki i muzički šok pozitivni, tako da je sa te strane Lake Fest kao pod navodnicima eksperiment uspio ove
sezone, ali to je, ja mislim, preduslov da ovako nastavimo i sigurno ono što je pokazalo se dobrim, to je definitivno završetak večeri sa DJ-ima, naročito ovim poznatim koje ljudi iščekuju i znaju. Dobra organizacija festivala, kvalitetni izvođači u sjajnu atmosferu u kampu i među publikom odlika su ovogodišnjeg Lake Festa, a prema prvim procjenama okupio je oko 50.000 posjetilaca. Zaključio je PR Đorđe Njunjić. Danas je Međunarodni dan mladih koji se obilježava od 2000. godine u cilju skretanja pažnje na probleme, kulturna i pravna pitanja mladih u savremenom društvu. Kao najveći problem mladi ističu nezaposlenost i težak put do pronalaženja posla. Na mladima svet ostaje. Konstatacija je koja se generacijski prenosi. Oni su nosioci promjena i inovacija i snaga društva. Međutim, sve se više identifikuju raznovrsni problemi, od kojih je, prema riječima Dragane Ćalasan iz omladinskog kluba Nikšić, nezaposlenost među glavnim u Crnoj Gori. Mladi možda kao glavni problem akcentuju nezaposlenost, drugi problem su možda bolesti zavisnosti i evo možda treći koji ću izdvojiti je negdje obrazovni sistem. Imamo mnogo prilika za mlade. Sad pitanje je koliko mladi su otvoreni da učestvuju na različitim seminarima ili edukacijama da bi na taj način mogli uspješno da usavrše neke svoje vještine. Ističe da je za mlade važno da znaju kako da na pravi način koriste društvene mreže koje sve više uzrokuju asocijalno ponašanje i smanjuju volju za bavljenje fizičkom aktivnošću. Mislim da Crna Gora u posljednjih nekoliko godina ima tu tendenciju gojaznosti, pogotovo kod djece, ali i kod mladih, tako da mislim da bi i tu trebali da radimo da nađemo način kako da mlade ljude uključimo. Ćalasan smatra da je put ka rješavanju ovih problema prvenstveno osvješćivanje mladih, pružanje kontinuirane podrške i realizovanje raznovrsnih kampanja i kolektivnih projekata. Sugrađani su saglasni da postoje brojni izazovi sa kojima se mladi danas suočavaju. Kaj što vidite, evo, kafići, krcate, izleti, plaža i to, niđe niko. Kafiće od ujutru do uveća. Šta da ih, taka je mladina. Malo više sportskih aktivnosti, to je najzdravije. Tamo svoje vrijeme smo tako radili, to je malo manje telefona. Obrazovanje definitivno, početiše od školstva, osnovna škola, srednja i za početak to, eto. Ba, puno se koriste telefoni i društvene mreže i ja isto koristim puno također, ali isto tako moji vršnjaci svi idu na neki sport, futbal, tenis, odbojku, košarku ili tako nešto. Mlađe generacije nisu više to što su nekad bile. Šta je najveći problem? Vaspitanje roditelja. Jesu li društvene mreže? Da. Danas i djeci od 2-3 godine daje telefon, smatram da je to najveća greška. Pogotovo sami znate koliko se samoubistava dešava preko telefona i sve to, tako da. Smatram da prije svega ne roditelji, nego društvene mreže igraju veću ulogu. Ja mislim da treba jako puno raditi na tom problemu i na svim problemima mladih. Društvene mreže imaju svoje dobre strane, imaju i puno loših strana. Mislim da mladi su potencijal države i društva i tako mora se mnogo više pažnje posvetiti njima. A moje mišljenje je da se ne obraća pažnja na masu stvari kroz koje mladi prolaze. Mislim, nije da govorim sad iz perspektive odrasle osobe, već znam po svojim vršnjacima jer sam okružena sa dosta mladih koji imaju mentalnih problema, koji su išli na liječenje, koji se liječe supstancama ili drugim stvarima. Tako da se vodi računa o problemima mladih, to sigurno nije. Međunarodni dan mladih obeležava se od 2000. godine, kada su Ujedinjene nacije prepoznale značajan utjecaj mladih na društvenu zajednicu. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević obišao je prostorije fudbalskog kluba Polet Stars, koje su juče prilikom požara izgorjele, uprkos tome što je ekipa službe zaštite i spasavanja odmah nakon dojave došla na lice mjesta.
najavio je da će opština klubu privremeno ustupiti prostorije službe zaštite i spašavanja koje se nalaze u neposrednoj blizini fudbalskog terena. Slaviša Đurković, vlasnik kluba, zahvalio je na ukazanoj spremnosti da se nastala situacija riješi kako bi taj klub i dalje održavao treninge za djecu. U požaru koji se dogodio na Kapinom polju izgorile su prostorije fudbalskog kluba Polet Stars. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević, koji je obišao lokaciju, istakao je da lokalna samouprava cijeni dosadašnje rezultate kluba, te da će opština pružiti neophodnu podršku. Jako je u pitanju, dakle, privatni fudbalski klub, mi naravno poštujemo sve što je FK Polet Stars do sada radio, pogotovo u smislu rada sa djecom i mladim igračima, tako da negdje nas je sve ovo kao zajednicu ipak pogodilo što se juče desilo ovdje na Kapinom polju, tako da mi smo došli danas da obiđemo, da vidimo kako je to izgledalo, da popričamo sa gospodinom Đurkovićem i naravno da pružimo svoju onu logističku podršku koju opština može da pruži u ovom teškom momentu za klub koji ipak na neki način simbol grada, iako je u pitanju privatni klub. Tako da nešto smo načelno dogovorili da se ova trenutna kriza prevaziđe. Prvi čovjek opštine kazao je da će adaptacija prostorija zavisiti od vlade Crne Gore u čijem su one vlasništvu, ali i da će klubu privremeno ustupiti prostorije službe zaštite i spašavanja koje se nalaze u neposrednoj blizini fudbalskog terena. S obzirom da se sami teren kluba nalazi u neposrednoj blizini aerodroma i određenih objekata naše službe zaštite i spašavanja, mi ćemo dakle privremeno ustupiti neke od tih prostorija djeci da mogu da ih iskoriste kao slačionice do nekog dugotrajnijeg rješenja. Slaviša Đurković, vlasnik kluba, ističe da je sve što je klub stvarao 2006. godine nestalo, ali da će uložiti napore da povrate izgubljeno. Tu su bile slike malih fudbalera svih generacija, slike naših poznatih fudbalera Đića, Osmajića i njih koji su stajali u hodniku, trenera, svih i tako to je sve izgorelo, ali eto, valjda ćemo napraviti nove igrače, novo sve će biti novo. Ponuđeno privremeno rješenje da koriste obližnje prostorije službe zaštite i spašavanja, prema riječima Đurkovića, je za njih prihvatljivo. Nama samo da djeca imaju krov, jednu prostoriju, krov nad glavom, samo da kad počnu kiše, da imaju gdje da se presvuku. U međuvremenu nadam se da ćemo uspjeti da ovo adaptiramo i privedemo namjeni. Đurković je zahvalio predsjedniku opštine i predsjedniku Skupštine opštine Nikšić, brojnim privrednim subjektima kao i Fudbalskom savezu na podršci i pomoći koju pružaju klubu Polet Stars i u ovom trenutku. Na gradskom stadionu danas je održana prozivka rukometnog kluba Sutjeska, koji je odnedavno ponovo u vlasništvu opštine Nikšić. Prozivci su prisustvovali predsjednik opštine Marko Kovačević i sekretar Sekretarijata za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje Dejan Ivanović. U novu sezonu Sutjeska ulazi sa statusom opštinskog kluba. Nakon godina turbulencija i neizvjesnosti dolaze mirnija i bolja vremena za nikšićki rukomet, istako je predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević. Ovo je prilika da kažemo da je opština Nikšić ponovo riješila da brine o ovom sportu i o njegovoj budućnosti, kao i prilika da se zahvalimo svim ovim entuzijastima koji su svim ovim godinama čuvali nikšićki rukomet i pokazali da onda kad situacija i okolnosti nisu baš najbolje, da ono što vrijedi, da talenat, da predanost i entuzijazam mogu da daju rezultate. Ne smijemo više nikada da dozvolimo da rukomet bude prepušten sam sebi i ja se nadam dakle da ćemo u narednom budžetu i opštinskom poboljšati sredstva i mogućnosti za razvoj rukometa u našem gradu. Dejan Ivanović, sekretar Sekretarijata za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje, kazao je da će Sutjesci u narednom periodu pružati bezrezervnu podršku. Uvjeren sam da će uz preduslove koje je stvorila opština Nikšić, rad rukometnog kluba biti uzdignut na znatno veći nivo, kao i cjelokupan rezultatski epilog kada je rukometni sport u našem gradu u pitanju. Posebno raduje činjenica da će politika kluba biti bazirana na stasavanju mladih i talentovanih momaka u vrhunske igrače, što je osnovni preduslov da rukometni klub se pozicionira na ono mjesto kojemu je i pripadalo. Šef stručnog štaba rukometnog kluba Sutjeska Božidar Mušikić uvjeren je da će talentovana generacija koju predvodi imati šta da pokaže u predstojećoj sezoni. Mislim da ovi momci to zaslužuju njihovim radom, jer je u pitanju jedna izuzetno talentovana generacija koja je 3 godine, iako su bili kadete, igrali prvu ligu i tu su stasavali, uz trojicu, četvoricu starijih igrača. Ove godine ćemo njima pridružiti četvoricu kadeta koji su izašli iz kadetskog uzrasta,
tako da očekujemo da ćemo postizati mnogo bolje rezultate. Planirano je da u toku priprema rukometaši Sutjeske odrade 20 kondicionih, 30 tehničko-taktičkih treninga, kao i da odigraju nekoliko kontrolnih utakmica. Predsjednik Skupštine opštine Nikšić, Nemanja Vuković, upriličio je prijem za predsjednika Paralimpijskog komiteta Crne Gore Igora Tomića i predstavnike golbal kluba Nikšić. Centralna tema sastanka bila je inicijativa Vukovića da opština Nikšić preuzme vlasništvo nad pomenutim klubom kao inkluzivnim sportom u kojem naši sugrađani sa invaliditetom postižu izvanredne rezultate na najvišem nivou, a okosnica su reprezentacije takmičari iz Nikšića. Povezanost je najvažnija i najzabavnija stvar u životu. I zato, ostani povezan uz Mtel 5G. Mreža koja mijenja svijet. Slijede i podaci o vremenu. Sunčano i veoma vruće bit će i u naredna tri dana najavljuju iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju Crne Gore. Naš region zahvatio je novi toplotni talas koji će trajati do kraja sedmice. Sjutra poslije podne u sjevernim predjelima slab do umiren razvoj oblačnosti. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću 35 stepeni. I na samom kraju podsjećanje na naslove dana. Prije dvije godine, 12. augusta, Vuk Borlović počinio je najveći masakr u novijoj istoriji Crne Gore kada je u naselju Medovina na Cetinju ubio 10 ljudi, od kojih dvoje djece, a njih šestoro ranio. Socijalni savjet glasao je za program Evropa Sad 2 većinom od 17 glasova. Od 24 člana glasalo je 22, od toga 17 za, 4 protiv i 1 uzdržani. Ministar energetike Saša Mujović zatražio je od odbora direktora elektroprivrede Crne Gore da pokrenu postupak smjene odbora direktora Solar Gradnje, nakon smjene izvršne direktorice Valerije Saveljić. 13. izdanje Lake Festa proteklo u sjajnoj atmosferi. Publika i organizatori zadovoljni kako je sve proteklo. Uvaženi gledalci, toliko u ovom izdanju Vink. Hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Nikšića.